Krizni štab predložio je da se od ponedjeljka radno vrijeme svih objekata produži na maksimalno 22 sata. Razlog je činjenica da se do sada okupljalo više ljudi u zatvorenom, gdje je to bilo dozvoljeno. Tako će se ovoga puta okupljati u dužem vremenskom intervalu i smanjit će se gužve. Ovo traje sada već više od godinu dana. Postoji potreba za obavljanjem različitih aktivnosti i privatnog i poslovnog karaktera, ali u svakom slučaju gdje god se nalazili u bilo kom momentu iz bilo kog razloga moramo da poštujemo ove osnovne principe sprečavanja zaraze, da sprečimo da mi baš budemo nosioci virusa i da dalje prenosimo virus. Tako da je to jedno univerzalno pravilo koje možemo i moramo da primenimo na sve segmente života. Iz kriznog štaba poručuju da je najvažnije oružje u borbi protiv korone vakcinacija. Kada je reč o imunizaciji stanovništva, Srbija treba da sledi primjer Izraela. Znači, vidimo primjer odlične prakse kako je u tih 5000 novo zaraženih na dan taj broj bukvalno naglo padao sa svakim novim danom kada je prošao taj kritičan vremenski period od primanja druge doze vakcine i kada je broj revakcinisanih u populaciji prešao 60%, oni sada još više grabe ka većem stepenu kolektivnog imuniteta, tako da to nam je odličan primjer. Pitali smo se koliki je to stepen kolektivnog imuniteta, kad će to da se desi. Evo u Izraelu vidimo šta se dešava i na nama je da upravo pratimo taj put i nadam se da će se i kod nas uskoro pojaviti slike kao što vidimo u Izraelu, vraćaju i publiku na stadione, otvaraju se restorani, sve se otvara. Krizni štab i vlada naložili su policiji strožu kontrolu graničnih prelaza. U Srbiju niko ne može da uđe bez PCR testa ili potpune vakcinacije. Učenici osnovnih i srednjih škola i dalje ostaju na online nastavi.